Na području Srbca sve intenzivnija proizvodnja povrća u zatvorenom. Za mlade proizvođače poljoprivredni klaster GLS organizovao je stručno predavanje. Da bi dodatno edukovali poljoprivrednike u savremenim proizvodnim praksama, poljoprivredni klaster Gradiška Laktaši Srbac pokrenuo je AgriMentor centar za edukaciju. Obezbijedili smo stručnjake iz oblasti povrća koji nam dolaze iz prakse, iz nauke, imamo kombinaciju svega toga i ovdje bi istakao jednu dobru saradnju koju smo i neku podršku koju taj centar i sam klaster imaju od strane opštine Srbac. Tokom predavanja poljoprivrednike najviše interesovala zaštita povrtarskih kultura u zatvorenom prostoru i mogućnost proizvodnje tokom cijele godine. Pa jeste, malo postala za insekte i tu, to je veći veliki problem. Ne može se uništiti insekte. Znači, potrebno je dobro poznavati biologiju virusa da bi mogli i zahtjeve za uslovima uspijevanja, da bi mogli da napravimo pravi raspored. Ali u svakom slučaju povrće je grupa biljaka koje itekako omogućavaju da možemo u svojoj bašti, ali u svako doba godine da imamo ponešto. Proizvodnja povrća u zatvorenom prostoru podržana je od lokalne vlasti koja je finansirala nabavku startnih plastenika za one koji prelaze sa proizvodnje na otvorenom u zatvoreni prostor. Mi smo praktično kroz raznorazne vidove omogućili nabavku, uglavnom su finansirano nabavku do krajnjih korisnika preko 200 plastenika ili praktično preko 20 hektara mogućnost proizvodnje dakle u zatvorenom prostoru povrća. U Srpcu ima stvarno kvalitetnih proizvođača, velikih proizvođača, a i od ovih malih proizvođača svakako će jedan broj da ostane u ovome i da vidi šansu za egzistenciju. Pretpostavka je da na području opštine ima ukupno oko 75 hektara pod plastenicima sa tendencijom rasta.